Javili smo da je naša koleginica Suzana Ćetković jutros otišla do Budve, dakle uživo jutro sa lice mjesta. I za sam početak priča na koju su ukazali upravo Budvani, naši gledalci koji napišu svakodnevno, da je Budva raskopana i brinu da li će sve biti završeno do početka sezone. Turista već ima, kažu, a koje se sve to ulice rekonstruišu, o tome će Suzana u nastavku. Dobro jutro! Dobro jutro, Bojana, tebi i našim gledalcima. Pozdrav iz Budve. Pa tako je, ostavili smo za kasnije da vidite more. Sad je vrijeme da pričamo o onome što je jako važno i za turiste i za nas sve i naravno domaće koji posjećuju Budvu. Kada su u pitanju investicije, evo saznaćemo koje su to sve ulice trenutno u fazi rekonstrukcije. Mi se ovdje nalazimo na Mediteranskoj ulici, raskrsnica sa 22. novembra, to kao što vidite se rekonstruiše. Ali o tome moj sagovornik Joko Popović, sekretar za investicije, želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Čini mi se da je ova ulica možda i najfrekventnija u Budvi. U kojoj je fazi i hoće li biti sve gotovo prije početka sezone? Pa jeste, ovo je jedna od najfrekventnijih saobraćajnica na teritoriji opštine Budve, gravitira prema starom gradu i sva dešavanja, znate, i sad 28. do 2. maja i budvanski karneval, tako da radovi na ovoj saobraćajnici teku planiranom dinamikom, čak i boljom dinamikom nego što je izvođač radova dostavio sekretarijatu za investicije. Izuzetno smo zadovoljni samim stanjem na terenu. Otvorili smo alternativni pravac, vidjeli ste i vi ste jutros došli tim pravcem, tako da smo omogućili građanima, svima koji gravitiraju prema starom gradu, poslovnim prostorima, stanovnicima, da mogu pristupiti svojim objektima. Za sad to sve funkcioniše, ide se uz obalu, eto tako mogu da objasnim, ali kad u potpunosti gotovi radovi? Pa apsolutno, mi smo izvođača radova uveli 5. februara, rok za izvođenje radova 160 dana, to je znači neki 15. jul. Mi imamo ovom dinamikom radova, trebali bi skoro i mjesec dana završimo prije planiranog roka, tako da bi 15. juna trebalo da bude i puštena u saobraćaj, predmetan saobraćajnica. Šta se još rekonstruiše u Budvi? Koje su to ulice? Koliko je radova trenutno u toku? Pa ja bih napomenuo da smo mi imali još par projekata na ovim mikrolokacijama koje smo odložili za oktobar mjesec, apsolutno da ne bi blokirali sad cijeli grad. Tu su rešavanje atmosferske kanalizacije ulica Lovćenska, rešavanje atmosferske kanalizacije Donji bulevar, završavamo projekat regulacije Topliškog potoka u neposrednoj blizini, imamo izvođenje saobraćajnice Slatava u Buljarici, teče planiranom dinamikom, također bih napomenuo regulaciju Bečićke rijeke koja je u završnoj fazi. Također neke projekte koje smo ostavili za oktobar mjesec, sekretarijat za investicije apsolutno vodi računa o zabrani gradnje koja počinje već od 15. maja do 15. juna u zavisnosti od zona, pa tako i mi prvi obustavljamo sve radove koji se izvode na teritoriju opštine Budva. Očekujete li da ćete ih obustaviti ili ćete privesti kraju prije samog početka sezone? Hoće li remetiti neki radovi i rad, mislim, i turističku sezonu? Pa, apsolutno. Radovi koji neće uticati na samu turističku sezonu će biti obustavljeni. Saobraćajnica 22. novembar Mediteranska, kao što sam rekao, malo prije neće biti završena u onim rokovima kad su zabrane gradnje, tako da ćemo ući u jednim dijelom mjesec dana, pošto je ovo prva zona i trebalo bi radovi da se obustave 15. maja, ali jednostavno odlukom o izgradnji objekata od javnog interesa možemo i da produžimo tih mjesec dana i da finiširamo radove na ovoj saobraćajnici. Eto, imali smo posljednjih dana malo slabije vremenske uslove, a Budva pri svakoj obilnijoj kiši poplavi i zimi i ljeti, naročito dio Bečićkog bulevara. Jeste li uspjeli nešto da sanirate i riješite u tom pogledu?
Pa jednim dijelom što se tiče Bečićkog bulevara, mi smo tamo postavili u poprečnim ulicama rešetke, međutim to nije u potpunosti rješilo problem. Kao što sami znate, u prethodnom periodu vlast DPS-a koja radila sami bulevar nije bulevar izvela u skladu sa projektno-tehničkom dokumentacijom, tako da mi sad moramo da prepravljamo ono što je već jedan put plaćeno novcem građana Budve. Apsolutno ćemo naći projektno-tehničko rješenje. U neposrednoj blizini bulevara se nalazi potok Vještica i za mene stvarno apsolutno fascinantno da taj problem bilo nemoguće riješiti. Također, jedan dio, odnosno od jaza kada se krene ka Budvi, od tunela zapravo, prave se velike gužve vrlo često. Može li se to riješiti prije početka sezone ili će i ova sezona biti takva? Pa rešavanje problema od jaza prema Budvi, sa kolegama iz opštine Budva smo bili prije nedelju dana na sastanku u Monteputu i sa njima smo postigli jedan dogovor da napravimo jedno alternativno rješenje mini obilaznice oko Budve. To je jedino rješenje za Budvu da taj tranzitni saobraćaj preusmjerimo iz Budve prema Markovićima i posle dalje preko sela Stanišići na Đevištenje. Jednostavno moramo rješavati taj tranzit da ljudi koji ne idu u Budvu i idu za ostale crnogorske gradove ili jednostavno produžavaju dalje prema regionu, zaobilaze Budvu. Šta vam je još prioritet? Koje je to ključne tačke u Budvi? Pa prioritet, ključne tačke u Budvi su prije svega napomenuo bi bolnicu. Bolnica koja je bila u nekom predizbornom programu vlasti koja je sad na čelu opštine Budva. Mi smo uputili dopis Ministarstvu zdravlja i vladi Republike Crne Gore. Očekujemo nekih skoro dva mjeseca sastanak sa nadležnim ministarstvom. Imamo spremne ljude koji su spremni da doniraju projektno-tehničku dokumentaciju za lokaciju, mikrolokaciju bolnice. To je jedan od prioriteta. Bolnica, poboljšanje zdravstvenog sistema, što se tiče ostalih stvari, opština Budva ulaže i u zdravstvene ustanove prosvete. Tu bih napomenuo izgradnju novog vrtića. Mi smo u prethodnom republičkom budžetu imali odvojena sredstva za projektovanje vrtića u Dubovici, međutim tu se isto nije ništa desilo. Opština Budva je sve svoje obaveze ispunila, poslala određeni dio dokumentacije i ministarstvu i samoj vladi, ali međutim mi odgovora iz Podgorice nemamo. Znači još uvijek čekate, tu ništa nije riješeno? Pa mi ovdje u lokalnoj samoupravi čekamo dosta iz Podgorice. Mislim, u Podgoricu, u republički budžet se sliva ogroman dio finansijskih sredstava, a iz Podgorice se u Budvu ništa ne vraća. Mislim da to treba promijeniti, da treba prema Budvi okrenuti pažnju i posvetiti, da ne pričamo o inspekcijskim organima koji ne rade svoj posao. Vidite, pričamo o nelegalnoj gradnji, ja nisam vidio nijedan inspekcijski organ da je došao i zapečatio neka gradilišta. Pričamo mi investment, ali imamo pojedinaca gdje su apsolutno odmah reagovali i zapečatili. Gradilišta Sekretarijata za investicije opštine Budva kontrolišu odmah u prvih 15 dana. Koliko vam besplanska gradnja i remeti i otežava posao? Pa uveliko, pogotovo Sekretarijatu za investicije uveliko otežava posao, pogotovo izradom parcelacija, izuzimanje zemljišta, objekata koji se nalaze u trasi puta, upisanih u samom katastru. Tu i katastar, napomenuo bih Sekretarijatu za investicije i lokalnoj samoupravi, vrlo često parcelacije nekih saobraćajnica traju po godinu i pol dana. Znači, to je apsolutno za sami sekretarijat jedan dugačak period da bi mi realizovali neke projekte koje smo planirali. Gdje je najviše te bespravne gradnje? Pa po svim dijelovima grada.
o svim dijelovima grada. Znači, u prethodnom periodu isto inspekcijski organi nisu radili svoj posao, nisu ljudima tražili dozvole za gradnju, to su ili prekoračenja gabarita, možda su u nekim momentima građani imali određene dozvole, ali to je uglavnom prekoračenje gabarita gradnje, proširenje u samim trupovima saobraćajnica, tako da mi jednostavno ne možemo izvesti trotoarske površine. Negdje izvedemo saobraćajnicu, ali trotoarskih površina teško. Kada je u pitanju parking u gradu, planirate li da širite kapacitete? Ima li prostora zapravo da se proširi? Pa i tu imamo nerješenih imovinsko-pravnih odnosa. Jesu li zapravo imovinsko-pravni odnosi ono što vas najviše reka? To je uglavnom dosta. U svim lokalnim samoupravama su imovinsko-pravni odnosi veliki problem rešavanje. Pogotovo što mi ovdje imamo i zabilježbu i restituciju, povraćaj otetoga zemljišta, čekamo i te procese koji dugo traju da se riješe. Mi imamo neki plan da kroz plan privremenih lokacija izgradimo montažno-demontažne garaže i povećamo kapacitete samog parking prostora u srcu grada. Kada je u pitanju radna snaga, odakle su ljudi? Da li su to domaći građani ili ipak uvozite radnu snagu? Pa ja vam mogu reći što se tiče lokalne samouprave, to je domaća radna snaga. Što se tiče lokalne samouprave, što se tiče privatnog i realnog sektora, tu je baš nezavidna situacija. Nema dovoljan broj radne snage, bore se ljudi da nađu radnu snagu iz zemalja regiona, boga mi sad iz Nepala, Kube, sa svih destinacija traže ljude koji žele da rade u turizmu. Evo, za kraj da vas pitam, jesmo li pomenuli sve važne projekte u ovom trenutku ili biste željeli još nešto? Pa, sekretarijat za investicije imamo tu i sad saobraćajnice, ja kad bih navodio, vi ne znate tačno i gdje se nalazi, imamo u naselju Dubovice, radimo tri nove saobraćajnice, vrijednost nekih 4 miliona eura. Završeni su radovi na proširenju kapaciteta dnevnog centra 27+, za osobe 27+, izrada nove projektno-tehničke dokumentacije za veliki broj saobraćajnica, raspisanih dosta novih javnih poziva za izradu novih saobraćajnica već u oktobru mjesecu, tako da se vidimo, najbolje da se vidimo u oktobru mjesecu, pa ćemo pričati o realizaciji budućih projekata. Družit ćemo se, vjerujem, i prije. Hvala vam najljepše. I zahvaljujem još jedan put i nadam se da će malo Podgorica okrenuti oči prema budu. Eto, poslali ste poruku u svakom slučaju. Hvala vam najljepše. Svaki put.